Zamislite da morate prijeći manje od 30 km. Autom vam treba oko pola sata, biciklom možda sat i pol, a vlakom više od 1 sata. Danas putujemo jednom od najsporijih željezničkih linija u Hrvatskoj, relacijom Osijek-Erdut. Linijom koja je među željezničkim entuzijastima postala gotovo legendarna zbog svoje male prosječne brzine. No zašto je toliko spora? Je li problem u vlakovima, pruzi ili nečem trećem? I može li se vlak na ovoj dionici usporediti s biciklom? Nalazimo se u istočnoj Hrvatskoj, u Slavoniji. Osijek je najveći grad regije i važno prometno središte. Odavde se željeznička mreža širi prema Vinkovcima, Koprivnici, Zagrebu, Belom Manastiru, Strizivojni i prema Erdutu. Erdut je malo mjesto na Dunavu, poznato po vinogradima, velikoj bačvi za vino i prekrasnim pogledima na rijeku. Zračna udaljenost između Osijeka i Erduta nije velika. Čovjek bi očekivao da vlak ovu relaciju prijeđe brzo i učinkovito, ali stvarnost je nešto drugačija. Vlak od Osijeka do Erduta prolazi kroz mjesta Nemetin, Sarvaš, Bijelo Brdo i dalje. Trenutno postoje 2 para vlakova na ovoj dionici, jedna jutarnja i popodnevna. Razlog tome je što nije baš popularna među putnicima. Dionica je duga približno 29 km i sad bi sigurno pomislili da vlaku treba oko 30 do 40 minuta da pređe ovu dionicu sa svim stajanjima na stanicama. Ovu dionicu između Osijeka i Erduta vlak prelazi za nevjerojatnih 68 minuta. Kada izračunamo prosječnu brzinu dolazimo do otprilike 26 km na sat. Da to stavimo u perspektivu, prosječan gradski biciklist vozi između 15 i 20 km na sat. Iskusni rekreativni biciklist može održavati više od 25 km na sat. Dakle, na nekim dijelovima godine i uz povoljne uvjete, biciklist se može kretati gotovo jednako brzo kao vlak. To zvuči nevjerojatno, jer kada razmišljamo o vlakovima, zamišljamo brzinu. U Hrvatskoj često zamišljamo sporost, ali 26 km na sat ipak je posebna kategorija. Kako je do toga došlo? Da bismo razumjeli problem, moramo se vratiti nekoliko desetljeća unatrag. Velik dio hrvatske željezničke mreže izgrađen je još u vrijeme Austro-Ugarske monarhije. Mnoge pruge građene su krajem 19. i početkom 20. stoljeća. Tada su potrebe bile drugačije. Vlakovi su bili sporiji, promet manji, a prioritet je bio povezati što više mjesta. Nakon toga dolaze ratovi, gospodarske krize, raspad države i desetljeća nedovoljnog ulaganja. Rezultat je mreža koja je na mnogim mjestima zastarjela, brzine su ograničene, signalizacija je stara, kolodvori su često zapušteni, a modernizacija ide sporije nego što bi mnogi željeli. Iako je ova pruga većinom ravna, bez velikih zavoja, uspona i padova, na ovoj relaciji vlak ne juri kroz ravnicu punom brzinom. Naprotiv, na više mjesta postoje ograničenja brzine. Tu su i brojna stajanja. Svako zaustavljanje znači kočenje, stajanje i ponovno ubrzavanje. Kod modernih brzih vlakova to nije veliki problem. Kod sporijih lokalnih vlakova svako stajanje dodatno ruši prosječnu brzinu. Na kraju putovanja brojke izgledaju porazno. Ipak, nije sve negativno. Postoji nešto posebno u ovakvim lokalnim linijama. Dok sjedite uz prozor, Slavonija polako prolazi pokraj vas. Polja kukuruza, pšenica, mala sela, seoske ceste, stari kolodvori, sve se kreće sporim ritmom. To nije iskustvo brzog prijevoza, to je iskustvo putovanja. U vremenu kada smo navikli na autoceste, avione i brze vlakove, ovakve linije podsjećaju na neka druga vremena. Za željezničke entuzijaste upravo je to njihov šarm. U svibnju 2025. turistička zajednica Osječko-baranjske županije organizirala je poseban događaj pod nazivom Slow Wine Train, upravo na relaciji Osijek-Erdut. Ideja je bila pretvoriti jednu od najsporijih željezničkih linija u Europi u turističku atrakciju povezanu s vinima Erdutskog vinogorja. Tijekom vožnje putnici su kušali vina lokalnih vinarija, a po dolasku u Erdut obilazili vinograde i podrume. Zašto je ova linija važna? Neki će reći, ako je tako spora, zašto je uopće zadržati? Odgovor je jednostavan. Željeznica nije samo pitanje brzine. Za mnoge ljude vlak je jedini oblik javnog prijevoza. Stariji stanovnici, učenici, studenti, ljudi bez automobila,
mala mjesta bez kvalitetnih autobusnih veza. Za njih vlak predstavlja vezu s ostatkom zemlje, čak i kada nije brz. No može li biti bolje? Dobra vijest je da može. Modernizacija pruge, obnova kolosijeka, bolja signalizacija, uklanjanje ograničenja brzine, sve to može značajno skratiti vrijeme putovanja. Problem je što takvi projekti zahtijevaju mnogo novca i vremena. Hrvatska posljednjih godina ulaže više nego prije, ali mreža je velika, a zaostaci su se gomilali desetljećima. Zato rezultati ne dolaze preko noći. Dakle, je li Osijek-Erdut stvarno najsporija željeznička linija u Hrvatskoj? To ovisi o tome kako mjerimo. Postoje i druge vrlo spore lokalne relacije, ali s prosječnom brzinom od oko 26 km na sat ova dionica sigurno je među glavnim kandidatima. I upravo zato je zanimljiva. Ne zato što je najbrža, ne zato što je najmodernija, nego zato što pokazuje stvarno stanje dijela hrvatske željezničke mreže. Ponekad je najzanimljivija priča upravo ona najsporija. Ako vam se svidio video, ostavite like, komentirajte. Ako ste se vozili ovom relacijom, podijelite svoja iskustva. Do sljedećeg videa, lijepi pozdrav!